Predsedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine dr. Dragan Čović navodi kako će u ponedjeljak 15. veljače predati članstvo Bosne i Hercegovine za Europsku uniju. Ključna ideja i cilj je kandidatski status naredne godine. Važan segment je i prilagođavanje trgovinskog dijela sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, koji zbog otvaranja Bosne i Hercegovine europskom tržištu najviše ugrožava bosansko-hercegovačke poljoprivrednike koji se neće moći nositi s robom iz zemalja EU. Naš okvir za pregore je vrlo jasan. Mi trebamo s jedne strane prihvatiti standarde međunarodne institucije koje su pred nas postavili, a s druge strane zaštiti domaću proizvodnju apsolutno zaštiti domaću proizvodnju. To se može. Kod kaže da se ne može, ja mislim da nas vodi u malo drugačiju priču. Doktor Čović nadodaje da će 15. veljače, kada bude predavao aplikaciju za članstvo u EU, tražiti da se Bosni i Hercegovini omogući jednak status i uvjeti u pregovaračkom procesu kakve su imale i druge zemlje članice Europske unije.